Prošle sedmice Nemačka i 14 zemalja članica NATO su potpisali deklaraciju o formiranju naprednog evropskog sistema protivvazdušne odbrane. Zajednički evropski sistem protivvazdušne odbrane neće zaštititi region od mogućeg udara hipersoničnih raketa, smatra francuski ekspert iz Centra za političku i stratešku analizu Xavier Moro. Amerikanci su obećali da će isporučiti Ukrajini baterije protiv avionskih sistema NASAMS, ali zajednički sistem protivvazdušne odbrane kao takav ne postoji. Biće izuzetno teško da se razvije i implementira takav sistem. Ključna činjenica je da tehnologije na trenutnom nivou ne zaustavljaju ruske hipersonične rakete, rekao je stručnjak za geopolitiku i naoružanje za Sputnik. Prema njegovim rečima, u evropskim zemljama oko Rusije trenutno su raspoređeni američki sistemi PVO sa raketnim sistemima i radarima, dok zemlje poput Francuske i Nemačke imaju sopstvene sisteme. Međutim, zajednički sistem PVO za sada ne postoji. Ekspert smatra da bi stvaranje neprobojnog vazdušnog štita trebalo da podrazumeva sposobnost da zaustavlja rakete bilo kog tipa, kao i dronove sa 100 kg eksploziva. Stoga, ocenjuje Moro, za razvoj idealnog sistema protiv vazduhoplovne odbrane nisu potrebne desetine milijardi dolara, nego će i trajati godinama. Također je konstatovao da iza ideje o stvaranju zajedničkog evropskog sistema protivvazdušne odbrane pre svega stoji vojno-industrijski kompleks Sjedinjenih Američkih Država koji će najviše profitirati od toga. Po rečima Moroa, razvoj takvog sistema protivvazdušne odbrane prvenstveno će se odvijati u okviru NATO-a, što uključuje formiranje, održavanje ili rekonstrukciju vojnih baza Sjedinjenih Država širom Evrope. Prema tome, broj američkih vojnih baza bi trebalo da se poveća.